Dobar dan, dragi sedmaci. Moje ime je Božidar Milanović. Tema današnjeg časa je površina delova kruga utvrđivanje. Pre nego što počnemo, podsjetit ćemo se formula koje ste radili na prethodnim časovima. Pokušajte da se setite na šta se ove formule odnose. Verujem da ste se setili da su prve dve formule, prva formula je za obim kruga, O je jednako 2rπ, r nam je poluprečnik kruga, a za π uzimamo da je približno jednako 3,14 ili 22 sedmine ili 3. Površina kruga P je jednako r na kvadrat pi. Sa L obeležavamo dužinu kružnog luka. L je jednako alfa puta O kroz 360 stepeni. Površina kružnog isečka PI jednako alfa puta P kroz 360 stepeni. Alfa nam je centralni ugao. Površina kružnog prstena PP jednako R1 na kvadrat pi minus R2 na kvadrat pi. Kako smo došli do ove formule? Površina kružnog prstena, kružni prsten je obojen zelenom bojom, dobijamo je tako što od površine većeg kruga oduzmemo površinu manjeg kruga. Šta smo još zaključili iz ovih formula? Iz formule za dužinu kružnog luka zaključili smo da je dužina kružnog luka direktno proporcionalna sa merom centralnog ugla. Također i površina kružnog isečka je direktno proporcionalna sa merom centralnog ugla. Pre nego što krenemo na zadatke za ovaj čas, podsjetit ćemo se domaćeg zadatka od prošlog časa. Domaći zadatak je glasio: na kružnici poluprečnika 8 cm može se uočiti luk nad kojim je periferijski ugao beta jednako 30 stepeni. Izračunaj površinu kružnog isečka koji odgovara tom luku. Nacrtamo sliku i zapišemo podatke iz zadatka. R je jednako 8 cm, poluprečnik nam je 8. Periferijski ugao beta jednako 30 stepeni. Poznato nam je da je centralni ugao alfa 2 puta veći od periferijskog nad istim kružnim lukom. Dobijamo alfa jednako 2 puta 30 stepeni, jednako 60 stepeni. Treba da izračunamo površinu kružnog isečka PI. Malo prije smo vidjeli da je formula za površinu kružnog isečka PI jednako površina puta alfa kroz 360 stepeni, a znamo da je površina r na kvadrat pi. PI jednako 8 na kvadrat pi puta 60 stepeni kroz 360 stepeni. PI jednako 64 pi puta 60 stepeni kroz 360 stepeni. 60 stepeni i 360 stepeni možemo skratiti sa 60. 60 podijeljeno sa 60 je 1, 360 podijeljeno sa 60 je 6. Dakle, PI jednako 64 pi kroz 6 cm kvadratnih. 64 i 6 možemo skratiti sa 2, dobijamo PI jednako 32 pi trećina centimetara kvadrat. Prelazimo na zadatke za ovaj čas.
Prvi zadatak. Površina kruga je 49 pi centimetara kvadratnih. Izračunaj površinu kružnog isečka ako je periferijski ugao koji odgovara centralnom uglu kružnog isečka jednak 25 stepeni. Za pi uzimamo približno 22 sedmine. Slika. Zapisujemo podatke iz zadatka. Površina kruga je 49 pi centimetara kvadratnih. Periferijski ugao beta jednako 25 stepeni. Znamo da je centralni ugao 2 puta veći od periferijskog nad istim kružnim ukom, alfa jednako 25 stepeni puta 2. Alfa jednako 50 stepeni, treba da nađemo PI. PI jednako P puta alfa kroz 360 stepeni. PI jednako 49 pi puta 50 stepeni kroz 360 stepeni. Skratimo 50 stepeni i 360 stepeni sa 10. Dobijamo PI jednako 49 pi puta 5 stepeni kroz 36 stepeni. Za pi uzimamo približno 22 sedmine i dobijamo PI približno jednako 49 puta, razdvajamo razlomke, 22 sedmine puta 5 kroz 36. Možemo skratiti 49 i 7 sa 7. 49 podeljeno sa 7 je 7. PI približno 7 puta 22 puta 5 kroz 36. 22 i 36 skraćujemo sa 2. PI približno jednako 7 puta 11 puta 5 kroz 18. Množeći 7, 11 i 5, dobijamo da je PI približno jednako 385 kroz 18 cm kvadratnih. Drugi zadatak. Površina kružnog isečka je 12,56 cm kvadratnih, poluprečnik kruga je 4 cm. Izračunaj odgovarajući centralni ugao. Ponovo za pi uzimamo 3,14. PI jednako 12,56 cm kvadratnih, R jednako 4 cm. Mi treba da izračunamo centralni ugao koji obeležavamo sa alfa. Evo nam slike i ova slika nam otprilike već govori koji ćemo centralni ugao dobiti, ali da proverimo. Dakle, formula za površinu kružnog isečka, r na kvadrat pi alfa kroz 360 stepeni. Zamenjujemo vrijednost za površinu kružnog isečka, 12,56, poluprečnik nam je 4, 4 na kvadrat pi alfa kroz 360 stepeni. 12,56 je jednako, 4 na kvadrat je 16, pi alfa kroz 360 stepeni. 16 i 360 možemo skratiti sa 4, pa dobijemo 4 pi alfa kroz 90 stepeni. 12,56 jednako je 2 pi alfa kroz 45 stepeni. Alfa kroz 45 stepeni je približno 12,56 podijeljeno sa 6,28. Odavde dobijemo da je alfa približno 90 stepeni. Prema tome, centralni ugao je 90 stepeni. Upisujemo na sliku. Treći zadatak. Krug površine 36 pi cm kvadratnih razrezan je na 12 jednakih isečaka. Izračunaj obim i jednog takvog kružnog isečka. Ponovo uzimamo za pi 3,14. Ovdje će nam dosta pomoći slika. Dakle, imamo krug koji je izdeljen na 12 jednakih
isečaka i mi treba da izračunamo obim jednog od tih isečaka. Pošto su svi ovi delovi jednaki i mi znamo da pun krug ima 360 stepeni, onda će centralni ugao za svaki kružni isečak biti 360 stepeni podeljeno sa 12, to je 30 stepeni. Površina kruga nam je 36 pi centimetra kvadratna. Eg na kvadrat pi nam je formula za površinu kruga. Kada to zamenimo, 36 pi jednako je eg na kvadrat pi i kada podelimo i levo i desnu stranu znaka jednakosti sa pi, dobijamo eg na kvadrat jednako 36. Ova kvadratna jednačina znamo da ima dva rješenja, i pozitivno i negativno, dakle i plus 6 i minus 6. Međutim, pošto ovdje govorimo o dužini poluprečnika, dužina može imati samo pozitivnu vrijednost, zbog toga r je jednako 6 cm. Obim kružnog isečka računamo po formuli 2r plus l, gdje je l dužina kružnog luka. Kako smo došli do ove formule? Evo ovaj kružni isečak koji je obojen zelenom bojom. Šta je njegov obim? Pa obim dobijemo kad saberemo ovaj deo ovdje, što je dužina kružnog luka, i ova dva poluprečnika. OI je jednako 2R plus 2R pi alfa kroz 360 stepeni i kada zamenimo poluprečnik koji je 6 cm i centralni ugao koji iznosi 30 stepeni, dobijamo OI jednako pi plus 12, odnosno OI kad zamenimo približnu vrijednost za pi, 3,14 plus 12, dakle obim je približno 15,14 cm. Četvrti zadatak. Izračunaj površinu dela kruga opisanog oko pravouglog trougla kateta 6 cm i 8 cm koji se nalazi van trougla. Ponovo za pi uzimamo 3,14. Evo slike. Dakle, šta imamo? Imamo jedan pravougli trougao i oko njega opisan krug. Mi treba da izračunamo zeleni deo ovog kruga. Prvo da zapišemo podatke, ono što nam je dato u zadatku. Date su nam katete pravouglog trougla 6 cm i 8 cm. Verovatno ste se setili da ste na početku 7. razreda radili Pitagorinu teoremu i da nam ona kaže da ukoliko znamo dve stranice pravouglog trougla, možemo izračunati i treću. Tačnije, hipotenuza na kvadrat, dakle c na kvadrat u ovom slučaju, jednaka je jednoj kateti na kvadrat, a na kvadrat plus druga kateta, dakle b na kvadrat. Zamenjujemo vrijednosti, c na kvadrat jednako 6 na kvadrat plus 8 na kvadrat, c na kvadrat jednako 36 plus 64, c na kvadrat jednako 100, dobijamo da je c jednako 10. Prema tome, hipotenuza je 10 cm. Vidi se sa slike, a i radili smo u 6. razredu, da je poluprečnik opisanog kruga oko pravouglog trougla jednak polovini hipotenuze. Tako da možemo da izračunamo RO jednako 10 cm podijeljeno sa 2, RO jednako 5 cm. Također, u 6. razredu radili smo formulu za površinu pravouglog trougla A puta B kroz 2, dakle polovina proizvoda dužina kateta. P je jednako u ovom našem primjeru 6 puta 8 kroz 2, dobijemo da je površina pravouglog trougla 24 cm kvadratna. Površina opisanog kruga, RO na kvadrat pi, zamjenjujemo RO, 5 na kvadrat pi, PO je 25 pi i kada uzimamo približnu vrijednost, dobijemo da je PO približno 78,5 cm kvadratna. Kako ćemo doći do površine ovog zelenog dela? Pa tako što ćemo od površine opisanog kruga oko pravouglog trougla oduzeti površinu pravouglog trougla.
Tako je, površina zelene figure bit će PO minus P, što je približno 54,5 cm kvadratna. Peti zadatak. Izračunaj površinu kružnog prstena koga čine opisana i upisana kružnica kvadrata stranice 6 cm, pi približno 3,14. Evo slike. Dakle, imamo upisanu kružnicu u kvadrat i opisanu oko kvadrata, a mi treba da izračunamo površinu kružnog prstena. Ovaj plavi deo, jasno je da od površine opisanog kruga treba da oduzmemo površinu upisanog kruga. Da bismo došli do ovih površina, potrebno je da znamo poluprečnike upisane i opisane kružnice. RU će biti polovina stranice kvadrat. Evo zaista, poluprečnik ove upisane kružnice je polovina od stranice kvadrata. RU jednako 6 kroz 2, RU jednako 3 cm. Računamo poluprečnik opisane kružnice. Poluprečnik opisane kružnice bit će polovina dijagonale. Evo ovdje nam je poluprečnik opisane kružnice. Formula za dužinu dijagonale kvadrata je a korijena iz 2. RO jednako a korijena iz 2 kroz 2. RO jednako 6 korijena iz 2 sa 2. 6 i 2 skratimo, dobijemo 3 korijena iz 2. Površina upisanog kruga RU na kvadrat pi, 3 na kvadrat pi, dobijamo PU približno 9 puta 3,14, odnosno 28,26 cm kvadrata. PO je RO na kvadrat pi, dakle PO je 3 korijena iz 2 na kvadrat pi. Kako kvadriramo ovaj iracionalan broj? 3 na kvadrat je 9, korijeni kvadrat se skrate, što je dvojka, 9 puta 2 je 18. 18 puta 3,14 dobijemo da je PO približno 56,52 cm kvadratna. I na samom kraju ovog zadatka površina kružnog prstena je površina opisanog kruga minus površina upisanog, dobijemo približno 28,26 cm kvadratna. Šesti zadatak. Oko kružnog bazena, prečnika 16 metara, izgrađena je kružna staza širine 3 metra. Koliko kvadratnih metara pločica je potrebno za popločavanje staze? Ovdje će nam dosta pomoći slika. Evo. Dakle, plavom bojom je obojen bazen, a žuto je kružna staza. D nam je širina staze koja je 3 metra, a sa R1 je obeležen poluprečnik bazena. Pažljivo pročitamo zadatak. U zadatku je dat prečnik bazena, a da bismo dobili poluprečnik, treba da podelimo sa 2. Dakle, R1 je 16 metara podeljeno sa 2, R1 je 8 metara. Mi treba da odredimo poluprečnik većeg kruga na slici. Označimo sa R2 poluprečnik većeg kruga na slici. To je odavde pa dovde. Sa slike vidimo da R2 možemo da izračunamo kao R1 plus D. Dakle, R2 je 8 metara plus 3 metra, R2 je 11 metara. Mi treba da izračunamo površinu kružnog prstena, odnosno staze na slici. Kako ćemo do toga doći? Pa površina kružnog prstena R2 na kvadrat minus R1 na kvadrat puta pi. PP jednako 11 na kvadrat minus 8 na kvadrat puta pi. Površina kružnog prstena 57 pi. Pošto je pitanje u zadatku koliko kvadratnih metara pločice je potrebno, za pi ćemo uzeti približno 3 da bismo dobili prirodan broj. PP jednako, odnosno približno jednako, 57 puta 3, 171 metar kvadrat.
Za popločavanje staze potrebno je približno 171 metar kvadratnih pločica. Sedmi zadatak. Izračunaj površinu obojenog dela na slici ako je obim većeg kruga 10 pi centimetara, a obim manjeg kruga 8 pi centimetara. Evo slike. I imamo centralni ugao od 54 stepena, a mi treba da izračunamo ovaj plavi deo, dakle treba da izračunamo deo površine od ovog kružnog prstena. Kako ćemo do toga doći? Pa do toga ćemo doći tako što ćemo od površine većeg kružnog isečka, dakle taj isečak dobijemo kad uzmemo zajedno ovaj beli deo i ovaj plavi deo, oduzmemo površinu manjeg kružnog isečka. To je samo ovaj deo koji je obojen belom bojom, ovaj deo koji vam sad pokazujem. Površina većeg kružnog isečka, R1 na kvadrat pi alfa kroz 360 stepeni, sa R1 smo obeležili ovaj veći poluprečnik. Površina manje kružnog isečka R2 na kvadrat pi alfa kroz 360 sa R2 smo obeležili manji poluprečnik. Problem je što nemamo R1 i R2. Vratimo se još jednom na tekst zadatka. U zadatku su nam dati obim većeg kruga i obim manji kruga. Te podatke ćemo iskoristiti da bismo pronašli dužine poluprečnika ovih krugova. Obeležit ćemo sa O1 obim većeg, a sa O2 obim manjeg kruga. O1 je 10 pi, O2 je 8 pi i onda iz formule O1 jednako 2R1 pi, odnosno O2 jednako 2R2 pi, dobijamo dužine poluprečnika R1 jednako 5 cm i R2 jednako 4 cm. Zamenom u formulu, površina većeg kružnog isečka 5 na kvadrat 25 pi puta 54 stepena kroz 360 stepena. Površina većeg kružnog isečka možemo skratiti 25 i 360 sa 5, dobijemo 5 puta 54 kroz 72, potom 54 i 72 sa 18, 54 podeljeno sa 18 je 3, 5 puta 3 je 15, 15 pi, 72 podeljeno sa 18 je 4. Kada razlomak 15 četvrtina pretvorimo u decimalan broj, dobijemo da je površina većeg kružnog isečka 3,75 pi. Površina manjeg kružnog isečka, poluprečnik je 4, 4 na kvadrat 16 pi puta 54 stepena kroz 360 stepeni. Površina manjeg kružnog isečka možemo skratiti 16 i 360 sa 8. Dobijemo 2 pi puta 54 kroz 45. Možemo skratiti 54 i 45 sa 9. 54 podeljeno sa 9 je 6 puta 2 je 12 pi. 45 podeljeno sa 9 je 5. Kada 12 petina pretvorimo u decimalan broj, dobijemo 2,4 pi. Površina obojenog dela je 3,75 pi minus 2,4 pi. Površina obojenog dela je 1,35 pi centimetra kvadratna. To bi bilo sve od zadataka za danas. Ostaje domaći zadatak da odaberete i uredite pet zadataka iz zbirke, dakle po vašem izboru, vodite računa da to bude i lakših zadataka i zadataka srednje težine i onih nešto težih zadataka. Dakle, kao da vi spremate zadatke za kontrolni ili za pismeni. I ukoliko ste u mogućnosti, možete te zadatke razmeniti putem maila, Vibera ili na neki drugi način sa drugom ili drugaricom i onda međusobno pregledajte zadatke i ukazujte jedni drugima na eventualne greške
koje budete napravili.